vrata i momka sa vrčara koja je nervira. Pa je pojela aspirin da se smiri, pa popila martini da oživi. Sluša grmi mili noći bibi, ušla u bikini samo da se snimi. Pa je pojela aspirin da se smiri, pa popila martini da oživi. Ostala je slavna, ima svog PR-a i momka sa vrčara koja je nervira.